Hrvatski pravaški blok Čapljina poziva sve Hrvatice i Hrvate da 7. listopada izađu na izbore. Bori se za narod i za boje doma svog. Bolje sutra biramo danas. Pobjedu donesi, danas sa nama je Bog. Hrvatski pravaški blok Čapljina poziva sve Hrvatice i Hrvate da 7. listopada izađu na izbore. Bori se za narod i za boje doma svog. Bolje sutra biramo danas. Pobjedu donesi, danas sa nama je Bog. Hrvatski pravaški blok Čapljina poziva sve Hrvatice i Hrvate da 7. listopada izađu na izbore. Bori se za narod i za boje doma svog. Bolje sutra biramo danas. Pobjedu donesi,